Slažem se da on koči priču Bosne i Hercegovine koja je trenutno šampion evropske integracije. Dakle, sa začelja, sa zemlje slučaja, mi smo došli u situaciju da cijela Evropska unija, njeni čelnici govore o najboljem rezultatu zadnjih 10 godina i slažem se sa vama, on će ovaj put moguće usporiti ako ne nastavimo ovim intenzitetom kojim smo do sada radili, ali će više štete, mnogo više štete nanijeti sebi, nanijeti Republici Srpskoj.